Sa nama je jedan od učesnika jučerašnjeg sastanka, specijalni predstavnik Evropske unije u Bosni i Hercegovini, Lars Gunnar Wigemark. Dobrodošli u Vijesti Aljazire. Jučerašnji sastanak i sporazum osporavaju HDZ sa jedne strane i stranke koje pripadaju koaliciji za promjene. Da li ovakav mehanizam koordinacije može da zaživi? Odnosno, da li se sada još dodatno komplikuje situacija s obzirom na njihove primjedbe i neslaganje sa onim što je dogovoreno? Well, let me first of all just highlight what you just said about the IMF da se osvrnem na važnost programa sa MMF-om za reformsku agendu, jer se time otvaraju vrata za finansiranje ne samo od MMF-a, već Svjetske banke i Evropske banke za obnovu i razvoj EBRD-a, dakle Evropske unije. Mi govorimo o paketu pomoći ukupnoj vrijednosti od 2 milijarde eura. Ako govorimo o mehanizmu koordinacije, govorimo o načinu deblokiranja sredstava Evropske unije, jer kao što vam je poznato, do sada još uvijek nije postignut sporazum o zajedničkim strategijama u oblasti transporta, poljoprivrede, energetike i zaštite okolišta. ERS je do sada zastupala stav da bez mehanizma koordinacije ne može se postići saglasnost vezano za zajedničke strategije. Najrecentniji slučaj je bila strategija u sektoru transporta. Ovo je bilo, naime, još jedna od tema o kojima je razgovarano jučer. Nije se razgovaralo samo o mehanizmu koordinacije, već i zašto je uopšte potreban mehanizam. Sada cijela ta priča je malo postala i apstraktna i građanima je to možda teško razumjeti. Evo, ja ću samo reći da sam ja jučer pozvao kao domaćin na sastanak dvojicu političkih lidera na jedan neformalni sastanak, sastanak koji nije dio, dakle, formalnih procedura pred vlastima, jer u krajnjem slučaju ni ja nisam dio ovih vlasti, ali svi, uključujući HDZ, su bili itekako dobro upoznati da je neusaglašeno pitanje ili najspornije pitanje upravo na relaciji između vijeća ministara, konkretnije predsjedavajuće gospodina Zvizdića i premijerke Cvijanović. Oni su se sastajali zajedno uz učešće ministra financija gospodina Bevande i ministra trgovine gospodina Šarovića više puta, znači 5-6 puta u februaru, da bi razgovarali o tome kako postići saglasnost o mehanizmu koordinacije koji je u suštini odbacivala krajem januara, odnosno odbacila Republika Srpska. Tokom ovog procesa bosanski Hrvati su bili zastupljeni, uključeni, nisu istina je prisustovali jučerašnjem sastanku, ali ni na koji način niko ne sugerira da jučerašnja odluka predstavlja zakonski, odnosno pravno obavezujuću odluku, ali jeste zaista pravi pomak. Evo, ja sam tome svjedočio. Svjedočio sam činjenici da dva vodeća lidera koji se prije gotovo unazad dvije godine, nakon izbora nisu imali priliku sastati i vidjeti su, evo, ovom prilikom se okupili i razgovarali o zaista ključnim pitanjima koji se tiču evropskog puta Bosne i Hercegovine. To je bio fokus, dakle, evropska pitanja, reformska agenda, uključujući finansiranje reformi u okviru reformske agende, kroz aranžman sa MMF-om, ali i kroz druge načine finansiranja, uključujući transportnu strategiju i, naravno, mehanizam koordinacije, te sva druga pitanja koja se tiču Evropske unije. Međutim, mehanizam koordinacije će stupiti na snagu kada ga odobre svi nivoi vlasti. Na jednoj strani sada imamo predsjednika Republike Srpske, gospodina Dodika, koji je zajedno sa članom predsjedavajućeg Bosne i Hercegovine to usaglasio, odnosno potpisao. Međutim, šta je sa HDZ-om, šta je sa partijama koje čine vlast ovdje na državnom nivou iz Republike Srpske? Da li očekujete neke nove zastoje? Kako će to u praksi funkcionisati? I ne samo HDZ, već i brojne druge stranke, i SDP, i SBP, PDP, SDS, kao što ste rekli, koji jučer nisu bili prisutni na ovom sastanku, a ja sam rekao, to je bila jedan neformalni razgovor, mi čak nismo ni obavještavali medije, iako su mediji naravno bili zainteresirani za ishod ovog sastanka. Rečeno je već da je postignuta određena saglasnost između gospodina Dodika i gospodina Izetbegovića u cilju rešavanja ova tri neusaglašena pitanja u kontekstu mehanizma koordinacije, ali i
vezano za, recimo, strategiju sektoru transporta. Da, zaista mislim da je ostvaren napredak. Evo, ja sam ovdje u ovoj zemlji 15 mjeseci, možda sam još uvijek novi, ali bio sam također na ovim prostorima prije 25 godina, pa bih se evo usudio reći da ipak poznajem prilike koliko toliko. Podsjetit ću vas samo da je u februaru ove godine predsjednik Čović lično predao aplikaciju za članstvo Bosne i Hercegovine u Evropskoj uniji, iako je bio itekako kritikovan zbog tog poteza, jer se smatralo da je preuranjen i sam je bio zabrinut zbog zastoja u procesu, uključujući adaptaciju SSP-a koji je evo parafiran prije par sedmica, pa je ponovo nastupila onda kriza sa aranžmanom sa MMF-om, ovdje ima mehanizam koordinacije itd. itd. Međutim, niko ni na koji način ne sugerira da se procedura ne treba ispoštovati. Sama činjenica da su jučer bile prisutne dvije političke stranke gdje su razgovarale, njeni lideri koji su razgovarali, važno pitanje je nešto što je važno, mislim, za cijelu zemlju i treba to. Ja, naravno, da drugi politički lideri i Ivanić i Čović isto tako trebaju učestvovati. Zašto nije gospodin Čović bio pozvan na sastanak i ko je uopšte inicirao cijeli taj sastanak i neformalni dogovor, kao što vi kažete, jer vi ste se predstavili kao domaćin svega toga, ili tako? Da, ja sam bio domaćina, a nisam pozvao ni predsjednika Čovića, ni predsjednika Ivanića, zato što nije bilo neusaglašenih pitanja između njih. Bosanski Hrvati, pa HDZ, također je bio poprilično zadovoljen nacrtom mehanizma koordinacije koji je posljednji put putem videokonferencije razmatran 14. juna na sastanku kojim je prisustvovao između ostalog i gospodin Bevanda, koji je, nažalost, taj sastanak napustio nakon nekih 20 minuta radi sastanka sa Svjetskom bankom. U ovom procesu HDZ, ili u krajnjem slučaju, ako hoćete tako da kažem, bosanski Hrvati su imali vrlo malo komentara jer su u principu bili zadovoljni sa nacrtom koji se razmatrao. Tako da naše shvatanje onoga što je usaglašeno jučer između predsjednika Dodika i predsjednika Izetbegovića, nismo mislili da je nešto što je problematično. Vjerujte mi, u ovom trenutku ja nisam ni siguran da baš razumijem šta je to što je problematično. Ponovo smo pregledali dokument koji nije naš dokument, već dokument domaćih vlasti u BiH, odnosno različitih lidera koji su bili uključeni u njegovo formulisanje, i kantoni su zastupljeni doslovno u svim razinama mehanizma koordinacije, počevši od kolegijuma za evropske integracije, koje je tijelo na najvišoj razini do najniže razine. Imaćete 14 predstavnika, dakle uključujući 10 predstavnika kantona u svim tijelima. Što se tiče glasanja i načina odlučivanja koje je zapravo razmatrano juče i koje je bilo najspornije pitanje, mislim da je bilo razumijevanje svih aktera da način odlučivanja se temelji na konsenzusu. Također, još jedan od principa kojeg su se svi usaglasili je da je glasanje u skladu sa ustavnim nadležnostima. Dakle, ako nemate ustavne nadležnosti, naravno možete iznijeti svoju poziciju i stav, ali ne i glasati. Tako da kantoni će biti zastupljeni u radnim grupama, tačnije njih 35 radnih grupa koje održavaju 35 poglavlja pravne stečevine Evropske unije, što naravno se aktivira sa pokretanjem procesa pregovora. Imate potom komisije, potom razinu ministarskih konferencija, a kroz njih će biti zastupljeni kantoni, entiteti, naravno distrikt Brčko, ne trebamo ni distrikt zaboraviti. Svi će oni biti prisutni u ovim tijelima, na njihovim sastancima i, kao što sam rekao, na najvišem razini, najvišem tijelu, kolegijumu. Dakle, imate dovoljno mehanizama zaštite, riječ je o dobrom sistemu, ne kažem da je sistem i mehanizam savršen, ali možda da pokušamo prvo da ga prakticiramo. Kada će javno saznati da bude formalno usvojen tekst sporazuma? Zašto se do sada nije objavio, to jeste juče, kažete, niste pozvali medije, a negdje opet ste propraćeni. Međutim, šta je sa samim tekstom? Šta tamo piše? As I said, the main issue, the text itself has been 98% Tekst sporazuma
je 98% teksta je još u junu zapravo bio usaglašen i onda je došlo do blokade i zastoja. Kada govorimo o zastoju, govorimo o zastoju na relaciji vlade RS-a i vijeća ministara, tačnije predsjedavajućeg gospodina Zvizića. Njegov zamjenik, gospodin Bevanda, nije tom prilikom iznosio nikakve posebne zabrinutosti. Ja sam bio prisutan većini ovih sastanaka, više u formi posmatrača i ne mogu ja biti taj koji će govoriti o tome kada i u kojem obliku će tekst biti dostupan javnosti, ali mogu generalno reći da jeste potrebno osigurati transparentnost i naravno i mi u EU, u zemljama članicama osiguravamo da ne samo zakonodavna tijela, već i civilno društvo budu konsultovani u ovom procesu, tako da možda nije loše uzeti i ovu mogućnost u obzir. Čuli smo reakcije da je Bosna i Hercegovina već imala neophodna tijela za pregovore sa Evropskom unijom, da je na neki način sve ovo gomilanje ponovne administracije, a već ste pominjali vrlo kompleksan sistem koji je u Bosni i Hercegovini na snazi. Da li je mehanizam koordinacije i cijela ta procedura bitna za našu zemlju u kontekstu daljeg napretka ka evropskom putu ili je ipak previše administracije? Naravno da ne želite da imate previše administracije i previše birokratije. Želite da imate jednu državnu službu, jedan mehanizam. Dobro, jeste. I generalno vam je prevelik javni sektor i vjerujte, zadnja stvar koju mi želimo da vidimo je dodatno uvećavanje javnog sektora. Međutim, istovremeno svi itekako dobro poznajemo Daytonsko uređenje koje vrlo jasno definira ravnopravno učešće konstitutivnih naroda, princip konsenzusa i niko ne pokušava da bježi od toga. I evo, ja bih možda iskoristio priliku da kažem da ovdje zaista nema nikakvih elemenata tajnovitosti u radu. Mi smo cijelo vrijeme pokušavali okupiti različite aktere. Jučer dva aktera kojih je postojao spor. Mi nismo znali da se neko drugi ne slaže sa tekstom. Tako da ono što je jučer dogovoreno je pitanje koje zapravo trebate uputiti predsjedniku Izetbegoviću i predsjedniku Dodiku. Također ću iskoristiti ovu priliku da su oba dvojica zajedno sa svojim premijerima, barem meni, a evo već na neko vrijeme ovoj zemlji, pokazali da blokiranje, da korištenje veta ili korištenje dejtonskih struktura za blokiranje procesa jednostavno nije način kako treba djelovati. Svi smo vidjeli te stvari u prošlosti. Isto tako kao što ni preglasavanje nije način na koji ćete stvari raditi. U tom smislu mehanizam koordinacije kao mehanizam možda i nije riječ koju ja preferiram jer može sugerirati novu instituciju. Zapravo ovo je način kako uspostavljate i dolazite do zajedničkih stavova. Isto kao što mi u Evropskoj uniji dolazimo do svojih zajedničkih stavova u skladu sa svojim poslovnicima i pravilima. Vi kao Bosna i Hercegovina, kad budete postajala članica, morat ćete prihvatiti ista pravila. Tako da kada govorimo o nekim pregovorima sa Evropskom unijom, nema tu baš nekih posebnih pregovora, osim, naravno, nekih... Pratit ćemo i dalje razvoj ove situacije i, naravno, dogovore svih političkih aktera uključenih u ovu priču. Hvala vam puno što ste bili gosti Al Jazeera.